odgoj ahlak, kada bismo se vratili tamo na riječnike arapskog jezika, pogotovo dakle riječnike koji su sabrali islamske termine, kada bismo se vratili na značenje ahlaka, to je dakle, našli bismo pojašnjenje da je to ponašanje koje je svojstveno tebi, koje je postalo dio tebe. Kada se kaže da neko se lijepo ponaša, kaže se da je to dio njega. Ne zna se pretvara čovjek u tome. Tako se ponaša prema svima. Ne dakle prema ovome dobar, prema drugom nije. Nego tako se ponaša prema svima. To je ahlak. Pretvaranje u ponašanju, to nije ahlak. To nije ahlak. Nije ovamo oko čovjeka fino, lijepo, poslije kad on ode od tebe, ali se napati s njim. To dakle nije ponašanje. Sve si ono što si ga izmetio svo vrijeme, sve si dakle uništio sa ovom svojom rečenicom. To dakle nije ponašanje lijepo. Lijepo ponašanje je da je to postalo dio čovjeka. Sa svima se na takav način ophodi. Pa lijepo se ophoditi prema Allahu i njegovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Dakle, ima mnoga značenja, ali najbitnije, prvo značenje jeste da se odaziva svemu onome što dolazi od Allaha i njegovog poslanika ili koliko je u mogućnosti, a da se ostavi svega onoga što je zabranio Allah i njegov poslanik. Dakle, da bude pokoran, da bude poslušan Allahu i njegovom poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam. Dakle, to je lijep odgoj prema Allahu. Tvrditi da se voli Allah, zaplakati kod spomena Allaha i njegovog poslanika, spjevati ovo, ono, o Allahu i njegovom poslaniku, a biti daleko od pokornosti njemu, to nije nikakav edep. Nikakvo lijepo ponašanje prema Allahu i njegovom poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam. Dakle, lijep odgoj, učtivo ponašanje, obhođenje prema Allahu i njegovom poslaniku ima mnogo odrednica, ali najbitnija iz koje proizilaze sve kasnije jeste dakle da si pokoran, poslušan Allahu i njegovom poslaniku.